Lider SDP-a kaže da je programska platforma otvorena i za druge stranke, prije svega HDZ 1990, budući da u nju je uveden stepen saglasnosti koji je SDP postigao sa ovom strankom. Postavlja se pitanje šta je to tako interesantno u SDP-ovoj platformi. Interesantno je, mi imamo, na primjer, jedan od elemenata je zakon o oduzimanju opljačkane imovine. Ne slažu se svi o tome, ali ovi četiri se slažu.